Poštovani pratioci YouTube kanala Kulturnog centra Novog Sada, ja vas pozdravljam, dobrodošli na novo druženje i kao što sam prethodnog puta napomenuo i najavio, danas ćemo govoriti o temi koja se ponajviše tiče nas, a vezana je za Evropsku uniju. Dakle, odnosu Srbije i Evropske unije, o integracijama kroz koje Srbija, evo, već neke 23 godine kroz taj proces integracija prolazi, ne bi li se, jel da, domogla članstva ovog međunarodnog konglomerata država. I ono što sam takođe najavio ovom temom, dakle srpskim putem ka Evropskoj uniji, i zaokružit ćemo na neki način ovaj tematski blok kojim smo se prethodnih meseci bavili, a vezan je za briselski evropski projekat, za projekat Evropske unije, i na neki način staviti tačku na ovo tematsko polje. No, da ne dužimo, kada je reč o Srbiji i Evropskoj uniji, proces integracija Srbije u Evropskoj uniji možemo slobodno reći da nosi u sebi mnogostruko drugačiji karakter od većine drugih država koje su taj put već uspele da pređu i da steknu status punopravnog člana Evropske unije. Naime, uslovi koje su zemlje kandidati morale da ispune svrstani su, pre svega možemo reći, u tri neka segmenta. Prvi korpus tih nekih uslova ili, da kažemo, normi i standarda koje država kandidat mora da ispuni ne bi li stekla uslove za prijem u članstvo, podrazumeva, dakle, takozvane kopenhaške kriterijume iz 1993. u kojima su opet lideri Evropske unije saželi osnovne političke, ekonomske i pravne kriterijume koje zemlja kandidat praktično na putu učlanjenja u Evropsku uniju i mora da ispuni. To se pre svega svodi na zahtev da zemlja postane, ajde da kažemo, liberalna demokratija koja poštuje osnovna prava pojedinca i manjina, zatim da postane održiva i kompetitivna kapitalistička privreda sposobna da se praktično u potpunosti integriše u evropsku podelu rada i evropsko tržište, i na kraju da u svoje zakonodavstvo unese odredbe takozvane aki komunitera. Aki komunitera je određenje za, ili da kažem, pojam koji se koristi za celokupan korpus svih onih zakona donetih, usvojenih i stavljenih u pravno dejstvo u samoj Evropskoj uniji, i procene su da je broj tih zakonskih, podzakonskih akata, odluka, deklaracija i svega onog što prati rad Evropske unije, što je usvajano tokom proteklih decenija, da je reč o nekoj cifri od 80 do 100.000 dokumenata. Dakle, svaka novo pridošla država članica mora da praktično prihvati celokupan taj korpus dokumenata kao sastavni deo vlastitog zakonodavstva, političke i parlamentarne i sudske i svih drugih praksi koje uslovljavaju jedan normalno funkcionisanje i život u jednom društvu i državi. Drugi
praktično segment ili drugi korpus standarda koje država buduća članica mora da ispuni da bi članicom i postala. Dakle, drugi nivo tih segmenta čine ove osnivački ugovori Unije, presude Evropskog suda pravde, kao i ostale odluke evropskih institucija, čije posledice treba integrisati u svoj unutrašnji sistem. Treći opet nivo čini dosadašnja praksa proširenja koja bi morala da bude osnova i za druge slučajeve. Logično bi bilo da uslovi koji su važili za ranije kandidate po prirodi stvari važe za sve, pa samim tim i za Srbiju na njenom putu integracije u Evropsku uniju. E, međutim, tu sada dolazimo do onoga što Srbiju čini drugačijem u odnosu na druge države na tom putu integracija i pokušat ćemo kroz tu neku mapu puta od 2000-te do dana današnjeg ukratko da pokažemo na zaista plastičnim primerima, na egzaktnim utemeljenim podacima zašto smatramo da je srpski put ka Evropskoj uniji drugačiji od svih drugih puteva i najposle zašto ne mislimo da je ta tvrdnja produkt bilo kakve konspirativne teorije ili bilo čega drugog što u polju egzaktnosti nema svoje utemeljenje. Dakle, kada je o Srbiji reč, primetna je nikad do tada primenjena politika dodatnih uslovljavanja, kako od strane samog Brisela, tako još više i od strane Sjedinjenih Američkih Država, jer ni na jednom možda primeru toliko i u toj meri i toliko eksplicitno i toliko otvoreno i brutalno se u proces integracije u Evropsku uniju neke zemlje nisu umešale Sjedinjene Američke Države kao što je to slučaj sa srpskim primerom i čime praktično na jedan eksplicitan način i pokazuju ono i dokazuju onu tvrdnju da sam projekat Briselske Evrope, Evropske unije je možda u mnogo manjoj meri izvorno evropski projekat koliko je projekat potreban interesima, globalnim geopolitičkim interesima Sjedinjenih Američkih Država, gde kroz taj međudržavni format zvani Evropska unija i gde kroz NATO alijansu kao vojni savez Sjedinjene Američke Države praktično pokušavaju da ranije uspostave, pa su i to uspeli, a sada po svaku cenu očuvaju svoju dominaciju na tlu Evrope i ono što, evo, ovi aktuelni događaji kojima prisustujemo poslednjih godina i po dana, reč je o konfliktu, jeli, zapadnog sveta sa Rusijom na ukrajinskoj teritoriji, samo potvrđuju da je praktično ključni strateški geopolitički cilj Sjedinjenih Američkih Država biti blizu Ruske federacije, gde je Evropska unija i gde je NATO pakt, gde su praktično Evropska unija i NATO pakt ključni preduslovi očuvanja tog koncepta američke spoljne politike. E sad, podsjetit ćemo se praktično na jednu tezu koju je svojevremeno izneo profesor Slobodan Samardžić. Naime, podsjetit ćemo da je Slobodan Samardžić bio u raznim
periodima posle pada Miloševićeve vlasti 2000. godine, što lični politički savjetnik tadašnjeg predsednika Savezne republike Jugoslavije Vojislava Koštunice, što kasnije u pojedinim vladama ministar za upravo evropske integracije. I bio je čovjek koji je najdirektnije bio inkorporiran upravo u taj proces integracija Srbije ka Briselu i faktički nema možda boljeg svedoka od njega kada se govori o samim problemima na koje je Srbija nailazila. Dakle, kao jedan od pregovarača sa Briselom, profesor Samardžić je izneo tvrdnju, citiram, da se u slučaju Srbije Evropska unija prvi put direktno umešala u tri segmenta državnosti u koji se nikada ranije nije mešala. To je pitanje državnih granica, pitanje unutrašnjeg državnog uređenja i pitanje identiteta same države. Zatvoren citat. Dakle, postojali su ranije neki sitni sporovi, pre svega reč je o tom nekom kiparskom problemu koji je premošćen, jeli, svojevremeno prijemom celokupnog Kipra u članstvo Evropske unije, ali to ćemo, o tome ćemo nešto kasnije više reći. Ali u svakom slučaju, u svim ovaj ostalim slučajevima, ne računajući taj kiparski, Evropska unija se bavila, možemo slobodno reći, državama koje su imale praktično jedinstvene teritorije sa centralnom vlašću, koja je vršila punu kontrolu nad svakim delom svoje teritorije. E sad, opet u našem slučaju, tu pre svega mislimo na one početne stadijume Savezne republike Jugoslavije sa kojom je, podsjetit ćemo, Brisel uspostavio odnos posle pada Miloševića. Savezna republika Jugoslavija, dakle, od strane tog istog Brisela, nije posmatrana kao jedinstvena politička zajednica. Iako je priznat, mora se priznati, međunarodno-pravni subjektivitet, ali očigledno politička volja, geopolitički interesi govorili su drugačije i zahtevali su opet od strane moćnijih i silnijih drugačiji, omogućavali su drugačiji način postupanja prema tada Saveznoj Republici Jugoslaviji. Ali opet i kada kažemo Saveznoj Republici Jugoslaviji, a vidjet ćemo sad već u već narednim rečenicama, pre svega se tu mislilo na Beograd, na politički Beograd, i Beograd se posmatrao kao onaj politički subjekat koji nije do kraja priznao kapitulaciju 1999. godine i nije do kraja priznao poraz, priznavao, da tako kažemo, poraz od strane NATO pakta, tako da je svaki potez, svako dejstvo Evropske unije, pa paralelno i Sjedinjenih Američkih Država prema Beogradu, bilo uvek nekako usmereno u tom nekom kontekstu dodatnog slamanja i pokoravanja Beograda, ne bi li se kroz taj i takozvani proces evropskih integracija dovršio onaj posao koji zapadne sile su mislile da nisu 99. godine završile do kraja. E sad, u tom smislu, Kosmet se od 1992. praktično od strane Zapada tretirao kao samostalna celina, dok se opet s druge strane u okviru Federacije Savezne republike Jugoslavije crnogorski separatizam konstantno podgrevao i negovao. Uzet ćemo sada Crnu Goru kao primer.
kao primer oruđa u rukama zapadnih pregovarača oko teme srpskih integracija u briselsku Evropu. Dakle, do 2000. godine i pada Miloševića, separatizam u Crnoj Gori podržavan je pod izgovorom da se praktično demokratska Crna Gora time bori protiv Miloševićevog autoritarizma, totalitarnog poretka i koje sve već medijske kovanice tih 90. godina nisu bile smišljene u zapadnoj štampi. Međutim, novocrnogorski nacionalizam je praktično krenuo da buja upravo posle smene Miloševića i dolaska demokratske opozicije Srbije na vlast u samoj Srbiji. Brisel je praktično tada već stupio u kontakt sa novim vlastima, podsjetit ćemo da su počele određene vrste pregovora, počeli su razne mešetarenja i umesto da se primeni onaj princip kohezije i zbližavanja unutar Evrope koji je na kom principu praktično je i stvarana i uvećavana sama Evropska unija, u slučaju Srbije i Crne Gore, to jest Federacije Savezne Republike Jugoslavije, zapadni pregovarači su u stvari krenuli upravo u suprotnom pravcu. Dakle, Brisel direktno započinje pregovore između Beograda i Podgorice o takozvanom redefinisanju odnosa unutar same federacije, koji opet će praktično dovesti do transformacije Savezne Republike Jugoslavije u takozvanu državnu zajednicu Srbije i Crne Gore, da bi se praktično, da kažemo, Zapad, da bi Zapad time praktično samo napravio jednu malu pauzu, jedan mali intermeco prema onom svom konačnom cilju koji će uslediti nešto kasnije, ali je u međuvremenu Brisel konstantno vršio strašne pritiske na Beograd, uslovljavao je daljim integracijama Srbije u Evropsku uniju, Srbiju je uslovljavao svakim mogućim nametanjem novih zahteva i problema. Tu moramo imati jasnu viziju i jasno spoznaju da mnoge koji će zbog dnevno političkih interesa pričati o tim integracijama na ovaj ili onaj način, ali i dominantno Đinđićeva i u nekoliko godina kasnije dominantno Koštuničina vlada Republike Srbije tretirana je od Brisela na isti način, na istom metodologijom su bile obe vlade pritiskane i primoravane da izvršavaju zahteve Brisela i na jedan prilično podmukao način crnogorski separatizam je paralelno negovan, hranjen i pomagan, dok je na svaku primedbu Beograd dobijao neki zahtev više i uslov više kako bi ostao, kako se to govorilo, na evropskom putu. I onda 2006. godine, kršeći dogovor da se prvo raspišu savezni izbori, pa tek potom eventualno referendum o osamostaljenju Crne Gore, bez raspisanih izbora crnogorska vlast raspisuje referendum koji na jedan dosta problematičan način donosi rezultat da Crna Gora želi da se osamostali i da izađe iz zajednice, državne zajednice sa Srbijom. Taj referendum prati zaista toliko senki, toliko mrlja, ali očigledno je da Briselu tu nije ništa
veliko smetalo, jer prosto rezultat koji je uslovno govoreći postignut na tom referendumu bio je glavni cilj i samih briselskih elita kao i američke spoljne politike i praktično Srbija nije imala tu mogućnost da svojim nekim slabašnim kapacitetima se na bilo koji način suprotstavi svemu tome. Možemo se podsjetiti, mada svako ko je pratio tih dana i tih godina dešavanja unutar tada još uvek zajednice Srbije i Crne Gore, državne zajednice, seća se da crnogorski državljani sa boravišnim mestom u Srbiji, sa mestom stanovanja u Srbiji, nisu imali pravo glasa, ono im je uskraćeno na tome referendumu, iako je celokupna crnogorska dijaspora za koju se pretpostavilo da će glasati za samostalnost, dobila upravo to pravo i omogućeno im je da na tom referendumu glasaju, čak su specijalne linije, avionske linije, vozne linije, autobusi dovozili iz zapadne Evrope, iz prekomorskih, prekookeanskih zemalja, crnogorsku dijasporu na taj referendum, a da ne govorimo o uticaju obaveštajnih službi, pre svega civilnih i vojnih, koje su vodile pravi rat, iz kojih imamo onu simpatičnu sekvencu sa onim Mašanom Buškovićem, nesretnikom koga Milova UDBA, da tako kažemo, ubeđuje da glasa za samostalnu Crnu Goru, dok ga vojna obaveštajna služba snima uz asistenciju njegove supruge. Dakle, prilično jedan onako na izgled komediografski zaplet, ali sam rezultat i sam završni čin celog tog projekta je manje više dugoročno, ipak će se pokazati kao poguban za, pa i za neke buduće odnose između same Srbije i Crne Gore. Kada je reč opet o kosmetu, koji, kao što rekao smo, Zapad je od starta posmatrao kao jedan poseban entitet, zaseban, samostalan i odvojen od Srbije, jer Zapad je smatrao da je NATO agresija 1999. godine ili rezultati te agresije i Kumanovski sporazum dovoljno pokriće za njihovo takvo gledište prema Kosovu i na Kosovo. Kosmet je dakle taj problem koji je možda najbliži po svemu, najsličniji problematici koju, kako smo rekli, koja je postojala dakle sa prijemom Kipra u članstvo Evropske unije. Dakle, u tom faktički najsličnije kiparskom problemu Brisel je radio praktično sve ono suprotno od onoga što je činjeno kada je Kipar priman u članstvo Unije. Čak je tvrđeno od strane briselskih komesara, elita, pregovarača i zaslanika tada, da je upravo kiparski slučaj razlog što Evropska unija ne želi da im se ponovo dogodi ista stvar i da praktično Srbija uđe u članstvo sa delom teritorije koju faktički ne kontroliše. Koliko tu samo ima drskosti i cinizma, a pogotovo što smo sada u 2023. pa kada vidimo, jeli, tu rečenicu da oni ne žele da kada Srbija uđe u članstvo da ima taj teret
na svojim državotvornim plećima, koliko je to zaista onako jedno nipodaštavanje i jedan tretman Srbije od strane Zapada, baš onako silnički i krajnje, pa najblaže rečeno neprimeren, ali gde je sila, tu se tako i može. Međutim, u slučaju Kosmeta, podela Srbije je nastala nakon rata koji su NATO i sve vodeće zapadne sile zajedno pokrenule protiv Srbije i za Zapad je cilj od starta bio praktično odvajanje, a Srbija, kao i u slučaju odnosa sa Crnom Gorom, nije imala tada realnu moć da to spreči, znači nije postojalo načina ni da se to medijski ili nekim oblicima lobiranja spreči, a pogotovo ono što nije apsolutno u tom trenutku bilo realno, a to je da se nešto tako spreči vojnim putem. E sad, i u ovom slučaju, kada je reč o Kosovu, Brisel se opredelio za politiku zamajavanja Beograda. Kosovo je takođe bilo jedno od problema koje je bilo vezano u taj paket mape puta Srbije ka Evropskoj uniji, pa su onda srpski pregovarači zamajavani, onim krilaticama standardi pre statusa, eto, ipak mora da se na tom Kosovu nekako uspostavi red, da se izbeglo srpsko stanovništvo, vrati na svoje ognjišta, da se uspostavi neka vladavina prava, neka pravna sigurnost, ekonomska sigurnost i tako dalje. Da bi praktično 2004. godine 17. marta se dogodio onaj strašni pogrom srpskog stanovništva kada je u onom arbanaškom divljanju, kada su proterane desetine hiljada Srba sa svojih ognjišta i kada su desetine srpskih crkava, manastira spaljene do temelja, čak su groblja rušena kao vid zatiranja svakog traga srpskog prisustva na toj teritoriji. Na kraju je praktično Srbiji nametano prihvatanje Ahtisarijevog plana, koji je opet Srbiji nudio zaista neke mrvice i koji je realno bio teško prihvatljiv. Dakle, uvek se Srbiji nudilo nešto što Srbija realno nije mogla da bude čak ni spremna da prihvati u takvom obliku, da bi 17. februara 2008. godine arbanaške političke strukture pod patronatom Zapada i proglasile takozvanu nezavisnost Kosova. E sada, kada sve ovo imamo u vidu i kada znamo da je pred svaku državu buduću članicu postavljeno kao uslov da otvori, ispuni i zatvori, zaokruži svojom, pre svega se misli lojali na zakonodavnu, u zakonodavnoj sferi, određena poglavlja ili da kažemo poglavlja vezana za određene oblasti društvenog života, čime bi se postigli ti standardi koji bi zemlju preporučili za budućeg punopravnog člana Evropske unije. Svaka od država koja je pristupala do sada Evropskoj uniji, koja je pristupila u njeno članstvo, imala je određena 34 poglavlja. Jedino i samo i isključivo Srbija je dobila još 135. poglavlje, a koje se praktično svodi da Srbija neće moći ni jednog trenutka da očekuje da će postati punopravni član Evropske unije ukoliko ne prizna državnost Kosova. Što realno
za samu Srbiju kao državu apsolutno i za bilo koju drugu državu to ne bi bilo jeli, prihvatljivo, pa samim tim ni za Srbiju. Ono što druge države nisu imale na svome putu, a određene balkanske države, pre svega mislimo na Hrvatsku koja je sada i član, to su imale više provizorno i u manjoj meri, to je bilo više pozorišnog karaktera i u smislu i u svrhu da se stvori samo privid nekog balansa u regionu, to je ta famozna saradnja sa Haškim tribunalom. Saradnja sa Haškim tribunalom je takođe jedan od uslova bez koga, pa možemo reći to do izručenja Ratka Mladića 2011. godine, da je upravo ta saradnja sa Haškim tribunalom bila jedna od ključnih preduslova za nastavak bilo kakvog evropskih integracija Srbije u tome periodu. Jer, podsjetit ćemo, šta god da bi Srbija učinila da se od nje to tražilo ili pak i ne, a da je imalo taj prizvuk nečega, uslovno govoreći, dobrog i korisnog u svrhu približavanja članstvu, istog sekunda bi se pokrenulo pitanje saradnje sa Haškim tribunalom, stavljali bi se na dnevni red izveštaj i predsednika Haškog suda, glavne tužiteljke tadašnje Karle del Ponte i tako dalje i tako dalje, i Srbija bi se ponovo vraćala nekoliko koraka unazad u tom integrativnom procesu prema Briselu. Sad isti taj sud je, kao što rekao smo, sudio i drugim učesnicima ratova za jugoslovensko nasleđe, dakle učesnicima sa drugih strana. Međutim, tu ne samo da su bili blaži kriterijumi prema recimo Hrvatima, bosanskim muslimanima ili kosovskim Albancima, nego se dešavalo da odluke i presude tog Haškog suda u pojedinim slučajima zaista ne samo vređaju zdrav razum, nego bukvalno vređaju najosnovnija etička načela. Tu pre svega mislimo na te neke pozorišne predstave sa suđenja Ramušu Haradinaju, potom Naseru Oriću, držanje hrvatskog generala Janka Bobetka u Hrvatskoj pod izgovorom da je teško bolestan sve do momenta dok nije umro prirodnom smrću bez da mu je uopšte otvoren sudski proces, pa do one lakrdije sa prvostepenom presudom generalu Antigotovini od, mislim, 20, ako se ne varam, ili 25 godina, da bi posle žalbe drugi stepen ne samo smanjio tu prvostepeno iznetu presudu, nego je apsolutno ukinuo i Antu Gotovinu vratio kao heroja u Hrvatsku i tako dalje i tako dalje. Dakle, uglavnom, Haški tribunal je u osnovi korišćen kao sredstvo prisile nad Srbijom i tu nema nikakve dileme. I kao sredstvo da Srbija prizna da je sama kriva praktično za rat 1999. godine i otimanja dela svoje teritorije, što na određeni način možemo da tumačimo kao tu neku vrstu perverzije onih koji su gospodari sile i koji smatraju da su 99. odneli pobedu, ali očigledno ne i u dovoljnoj meri i po njihovim kriterijima, jer praktično svi ovi uslovi koji se Srbiji ispostavljaju praktično govore da bi da Zapad ima taj utisak da Srbija nije u dovoljnoj meri pobeđena 1999. godine, mada realno pitanje koliko je vojno i pobeđena, ali
potpisan je taj Kumanovski sporazum i rat je tada završen, pa svako ima pravo da tumači na svoj način ishod toga rata i da kažemo taj potpisani dokument. Ono što takođe nije prisutno bilo kod drugih država u procesu integracija, a kod u slučaju Srbije jeste, a opet je na neki način naslonjeno na ovu prethodnu temu Haškog tribunala, to je insistiranje Zapada ili još preciznije da kažemo nešto što možda najviše i na čemu najviše insistira sama Nemačka, a to je takozvano na promena svesti kod Srba, gde se praktično vrše ti pritisci i pokušaj da se stanje u Srbiji 90-ih izjednači sa stanjem maltene u Trećem rajhu i da građani Srbije praktično to prihvate kao činjenicu, kao aksiom, kao nešto što je nesporno i kao nešto što treba da uđe u ne samo javni život, nego do te mere da takve teze i takve tvrdnje moraju da uđu čak i u udžbenike, školske udžbenike, kako bi se u celokupnoj srpskoj populaciji praktično uspela promeniti, prepakovati, modifikovati svest, a nije slučajno da Nemačka možda najviše na tome insistira, jer praktično ipak Nemci vuku frustracije neke još iz perioda Drugog svetskog rata i nije nelogično da bi možda želeli tu neku vrstu odgovornosti da podele sa još nekim, pa se u ovom trenutku, pa su okolnosti, da tako kažemo, ponudile Srbiju kao neku vrstu zgodnog igrača da Nemačka zaigra prema njoj tu svoju igru. Takođe, u procesu integracije Srbije u Evropsku uniju uključuje se i Venecijanska komisija, koja inače je telo ili organ, da kažemo, Saveta Evrope, čak nije ni deo briselskih, formalno briselske administracije i briselskih institucija, ali se na jedan vrlo vešt način Venecijanska komisija ubacuje u igru i upliće oko problema ustavne reforme u Srbiji, referenduma u Crnoj Gori, o kome smo govorili, ali 2006. godine, i gde praktično Venecijanska komisija iznosi svoja mišljenja po određenim pitanjima koja su uglavnom negativnog karaktera kada je u pitanju Srbija, pa se onda, Bože moj, na ta mišljenja Venecijanske komisije pozivaju institucije u Briselu i u toj nekoj, u tom začaranom krugu, u toj nameštenoj igri, onda vrše dodatne, imaju ili da kažem, otvara im se polje za vršenje dodatnih pritisaka na samu Srbiju. Sad ima tu još nekih momenata i elemenata koji se Srbiji ispostavljaju bez da su bili slučaj kod drugih zemalja i njihovom procesu, jeli, integracija u Evropsku uniju. Pomenut ćemo readmisiju Roma, koja je na jedan dosta tajnovit način ispregovarana sa srpskom vladom i gde nije tačno, ne postoje tačni i jasni i pouzdani podaci o tome na šta je Srbija pristala, a reč je o potrebi da se iz Evrope deportuje određeni broj Roma koje bi Srbija morala da prihvati, jeli, u
i inkorporira praktično u svoje društvo sa svim onim pravima koje imaju jeli, i građani Srbije. Potom Evropa je insistirala na takozvanim spornim privatizacijama. Reč je o, došlo se na kraju do neke 24 takozvane sporne privatizacije. Ajde da kažemo da tu čak ne bi bilo ništa ni sporno, jer svaki razuman čovjek želi naravno da zakon i red vladaju u svakoj državi, da postoje jeli, unutar pravnog sistema pravedni odnosi. Međutim, zanimljivo je da je Evropska unija izdvojila upravo te 24 privatizacije u kojima su učestvovali takozvani srpski tajkuni, dok neke druge privatizacije iza kojih ili u kojima je učestvovao zapadni kapital, firme iz same Evropske unije ili firme iza kojih kao kreditori stoje evropske banke, nisu uopšte bile predmet spora i predmet istraživanja evropske administracije. Tu pre svega mislimo na privatizaciju Zrenjaninskog dijamanta od strane hrvatske kompanije Agrokor, čuvenog Todorićevog Agrokora, iza koga su kao kreditori tada stajale nemačke banke i nikome nije palo na pamet da i tu privatizaciju, na primjer, uvrsti među one problematične koje treba do kraja istraživati i najposle ali i sankcionisati. Potom stalni su pritisci, često do duše i s pravom, na stanje institucija unutar Srbije, na održivost ekonomskog razvoja, na medijske slobode, ali opet kada ceo taj korpus problema sagledamo, mi u stvari dubljom analizom uočavamo da Evropska unija uglavnom to poteže kao argument i kao neku vrstu ucene, samo onda kada joj se ne sviđa kako određene političke strukture na čelu Srbije odigravaju prema samoj Evropskoj uniji. Ukoliko su poslušne, ukoliko se zahtevi ispunjavaju, utoliko i sve ove institucije sistema funkcionišu mnogo bolje. Čim bi se vlast, ma koja bila, drznula da nešto učini u nekom pravcu suverenizma, odmah bih se pokrenulo pitanje demokratičnosti institucija, slobode medija i tako dalje, a pri tome opet znamo i o tome smo govorili kada smo pominjali odnos Evropske unije i balkanskih država, da se upravo taj proces priključivanja ili tog mrcvarenja u procesu priključivanja da se koristi, ne bi li se na svaki način buduće navodne članice desuverenizovale i gde ne bi li se svi bitni ključni resursi prigrabili od strane zapadnih moćnih kompanija i te države praktično ostavile bez bilo kakvog oblika suvereniteta. I ono što, kada sve ovo imamo u vidu, možemo da sažmemo, jeli, možemo to da sažmemo u jedno pitanje, a to je da li je, pored svega ovoga ili kad sve to imamo u vidu, zaista
i uopšte cilj Zapada da Srbija postane ikada član ili punopravni član, da kažemo, Evropske unije, ili je ovo upravo jedan proces tog zamajavanja, tog crpljenja resursa i svođenja Srbije na jednu državu bez instrumenata bilo kakve moći. A opet s druge strane, iz ovog pitanja postavljenog proizilazi još jedno dodatno. Da li Srbija treba da istupi iz integracija u Evropsku uniju, iz tog procesa integracije u Evropsku uniju, i koja je cena takvog eventualnog istupanja, da li je vreme koje se otvara i nove istorijske perspektive koje se otvaraju ovim sukobom u Ukrajini, da li su možda to upravo argumenti u prilog, da kažemo, tom nekom početku razmišljanja upravo u ovom drugom pravcu, a da pri tome nikada ne zaboravimo i tu mogućnost posledica koju, grabeći takvu jednu vrstu odluke, možemo na kraju i snositi. U svakom slučaju, nije lako dati pravi odgovor, ali u svakom slučaju opet moramo i razmišljati o sobstvenoj budućnosti, jer 23 godine ova zemlja potrošila je na integracije u članstvo u Evropsku uniju, a da stiče se utisak nikada nije tom članstvu bila dalje nego danas. Evo, za danas toliko, ja vam zahvaljujem na pažnji.